Prilikom obilaska hotela Breza u Vrnjačkoj banji, ministar Vučević sastao se sa rukovodstvom vojne ustanove Tara u okviru koje posluje hotel Breza. Tokom sastanka ministra Vučevića su sa načinom poslovanja i planovima za unapređenje usluga upoznali direktor vojne ustanove Tara i upravnik hotela. Nakon sastanka ministar odbrane obišao je deo kapaciteta hotela Breza. Obilasku su prisustvovali državni sekretar u ministarstvu odbrane Mile Jelić i načelnik uprave za opštu logistiku pukovnik Staletović.